Dan. Raspravom po hitnom postupku o predlogu budžeta za 2017. godinu nastavljena je posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Budžetski okvir iznosi 3,2 milijarde maraka, što predstavlja uvećanje od 73 miliona maraka, odnosno 2,3% u odnosu na sredstva planirana budžetom za ovu godinu. Ukupni budžetski prihodi u narednoj godini trebalo bi da iznose 2 milijarde 591 milion maraka, a planirano je i zaduženje od 608 miliona. Ukupni rashodi planirani su u iznosu od 3 milijarde 200 miliona maraka. Stabilna fiskalna politika kroz kontrolu javne potrošnje polazna je osnova djelovanja vlade kada je riječ o javnim rashodima. Osnovno opredeljenje na rashodnoj strani je zaustavljanje rasta tekućih rashoda i kontrole zapošljavanja u javnom sektoru. Svi pozitivni efekti rasta prihoda će se isključivo koristiti za kapitalne investicije i smanjenje javnog duga. U desetominutnom obraćanju predsjednica sindikata osvrnula se na ono što je za sindikat bilo sporno tokom pregovora sa vladom, obračun minulog rada budžetskih korisnika. I danas je ponovila da predložene stope predstavljaju umanjenje plata od 30 do 70 maraka. Naš prijedlog je, dakle, da amandmanski da prihvatite nesmanjenje plata i da pojačate sredstva na program socijalnog zbrinjavanja. Iz opozicije ponovo zamjerke na usvajanje budžeta po hitnom postupku. Zaprijetili su i prekršajnim prijavama, jer, kako tvrde, nije ispoštovana zakonska procedura. Tražim od vas da dostavite izjave o fiskalnoj odgovornosti. Ministar financija Zoran Tegeltija rekao je da nije moguće u cijelosti primijeniti zakon o fiskalnoj odgovornosti dok ne bude izabran fiskalni savjet. Što se tiče izjave o fiskalnoj usklađenosti, evo izjave o fiskalnoj usklađenosti koje Ministarstvo financija donose i fondovi, tamo gdje je definisano da podnose, izjave o fiskalnoj odgovornosti podnose lokalne zajednice, podnose budžetski fondovi, podnose ministri, odnosno budžetski korisnici unutar vlade Republike Srpske. Iz opozicije stižu i primjedbe da nije dovoljno izdvojeno za zapošljavanje boraca, poljoprivredu, ali i da je budžet napisan netransparentno, što kažu onemogućava kvalitetnu raspravu. Vi nas iz godine u godinu obavještavate o planiranom budžetu sve više prikazujući sintetička konta, odnosno ukupne prihode i rashode i smanjujući informacije koje treba da ima Narodna skupština u raspravi da bi poredila prije svega sa izvršenjem tekuće godine ili budžetima iz ranijih godina. Mislim da mi kao narodni poslanici kroz rad u svojim odborima možemo tražiti takve podatke da nam se dostave i da tu nema, pretpostavljam, nikakvih prepreka. Što se tiče samog izgleda budžeta, njega kreira vlada u skladu sa svojim aktima. Planirani budžetski suficit za narednu godinu dostiže iznos od 67,1 milion maraka, a ta sredstva će, tvrdi resorni ministar, biti usmjerena na pokriće dugova prema domaćim i stranim kreditorima za direktne i indirektne obaveze Republike Srpske i dugoročnih zajmova od međunarodnih finansijskih institucija. Tegeltija je dodao da se očekuju blagi privredni rast i neznatna inflacija od svega 0,5%.